Živeo je u naselju Pantelej u Nišu. Nakon što je prevedena četvorica muškaraca u Nišu, u vezi s ubistvom porodice Đokić iz Aleksinca, priveden je i Milan, sin Gorana Đonića koji je optužen za trostruko ubistvo. Sin Gorana Đonića koji je uhapšen živeo u naselju Pantelej u Nišu i bio je vatrogasac kao i njegov otac. Drugi sin Gorana Đonića radi u vojsci. Nakon izjave koje je Goran Đonić danas dao policiji, privedena je još četvorica muškaraca u Nišu u vezi sa ubistvom porodice Đokić. Goran Đonić uhapšen je sinoć zbog sumnje da je učestvovao u ubistvu tročlane porodice Đokić iz Aleksinca.